U amfiteatru Medicinskog fakulteta počeo je prvi simpozijum Dani nauke. Posljednjih godina je puno uloženo u opremanje Centra za biomedicinska istraživanja, a kroz doktorske studije se radilo na afirmisanju naučno-istraživačkog rada, kazao je dekan Medicinskog fakulteta Ranko Škrbić. Već zadnjih nekoliko godina bilježimo značajan rast broja objavljenih publikacija u međunarodnim časopisima i svake godine su to sve kvalitetni časopisi sa velikim impaktom faktora, velikim impaktom uticaja. Tako da ove godine imamo priliku da predstavimo 70 radova naših saradnika i naših mladih kolega koji su međuvremenu bili čak i na nekim međunarodnim i svjetskim kongresima, tako da je prilika da jedni s drugima popričamo i da upoznamo jedni druge šta se sve radi kod nas na fakultetu. Neće to biti samo radovi kolega sa predkliničke discipline, znači našeg centra za biomedicinska istraživanja, već i kolega iz kliničkog centra, Instituta za javno zdravstvo, Doma zdravlja, i ostalih naših članica koje su nastavne baze Medicinskog fakulteta. Škrbić kaže da bi dani nauke trebali postati tradicija. To je način da se konstantno promoviše nauka i da se ukazuje na njen značaj. Želio bih ovom prilikom samo da dodam da sam posebno zadovoljan i srećan, pošto sam i rukovodila doktorskih studija ovdje na ovom fakultetu, da će naše mlade kolege moći također prisustvujući ovom simpozijumu koji će postati tradicionalan, da vide šta su njihove starije i iskusnije kolege publikovale do sad, da identifikuju potencijalne teme za svoje doktorske disertacije i da na taj način dobiju jedan dodatni stimulans u bavljenju naučno-istraživačkim radom. Nastavnici i saradnici svih nastavnih baza Medicinskog fakulteta imaju priliku da prezentuju naučne radove koji su objavili u časopisima koje pokriva mrežu Web of Science u 2022. godini.